Jedna od najmodernijih mlekara u Srbiji na dnevnom nivou primi i preradi do 300.000 litara sirovog mleka. Sveže mleko dolazi iz porodičnih farmi sa najboljih pašnjaka Bačke, prolazi kroz savremenu proizvodnju i ispunjavajući sve zahtevne standarde, plasira se krajnjim korisnicima kao prepoznatljiv brend Zdravo. Imamo u Mlekari Subotica, mi dobijamo portfolio proizvoda Zdravo Mlekare Subotica koje karakteriše visoka hranljiva vrednost, visok kvalitet proizvoda, širok asortiman proizvoda koji plasiramo na tržište. Posebno bi izdvojili zdravo sveže mleko koje svojim prepoznatljivim ukusom dolazi do širokog broja potrošača kako u Vojvodini tako i u ostatku Srbije. S te strane zdravo kao brend vrlo značajan na tržištu Srbije. Zahvaljujući konstantnim ulaganjima u opremu za proizvodnju, unapređenju postojećih kvaliteta i obrazovanju zaposlenih, Mlekara Subotica postala prepoznatljiva sa svojim proizvodima na domaćem i regionalnom podneblju, ali na velikim tržištima Zapadne Evrope i Carinske unije. Velika tržišta otvorena su zahvaljujući ispunjavanju brojnih strogih propisa. Mlekara Subotica trenutno ispunjava sve aktuelne standarde u bezbednosti hrane, od ISO 9001-2002, BRC, IFS standarda, HCCP-a, IFS verzija 6, najsavremenija verzija trenutno u Evropi, standard ISO 14001 koji se tiče bezbednosti okoline i zaštite životne sredine i standardi koji su ispoštovani za izvoz u zemlje Evropske unije i u zemlje Carinske unije, odnosno Rusije, Kazahstana i Belorusije. Mlekara Subotica na godišnjem nivou preradi 108 miliona litara svežeg mleka, koje u proizvodni pogon dopremaju sopstvenim prevozom. U mlekari trenutno radi 12 linija za preradu mleka, koje krajnjim korisnicima nudi sveže mleko, jogurt, pavlaku, sirve, namaze i drugo. Ove godine u proizvodnju i obrazovanje zaposlenih uloženo je oko 2,7 miliona evra, a za narednu godinu plan je da uz nove investicije mlekara poboljša svoju poziciju na velikom evropskom tržištu.